совестно. Bombardovao, NATO nas je ubio, NATO je komadao našu državu, pa zašto bi mi bili za to? Ne vidim razloga, ni zašto bi naši rođaci Crnogorci podržavali NATO. Za nas je Kosovo Srbija. I može da ga prizna i Amerika, i Kanada, i Milo Đukanović. Ali se to neće promijeniti. Kosovo je Srbija i tako će da ostane. Ako je uslov da bude ministar u bilo kojoj vladi, ne u ovoj 44. nego i 45. ili 726. a da priznam takozvanu državu Kosovo, ja idem u Zetu da sadim paradajz jer mi je mili obraz. Efekto. Pozivam evo baš predsjednika opštine Berane Dragoslava Šćekića da podigne opština i sponzori kojih ima tamo, uz pomoć opštine, spomenik Pavlu Đurišiću, koji je bio pripadnik antifašističkih formacija Draže Mihajlovića.